Da li moramo mi da damo u islamskoj zajednici ili u džami, ili možemo da damo mi sami direktno siromašnjima, možemo da damo sigurno siromašnjima sami. Znači ja ako znam neku siromašnu porodicu, nema nikakav problem, nema nikakve smetnje, da nosim ja te pare i idem kod nje, kod te porodice, kod sam na vrata, assalamu alaikum, evo uzmite, Allah ima da vidimo se. Ako ne znam ili nemam, ili hoću da to ide u okviru džamije, onda dam džamiji, ali u tom slučaju džamija nema nikakav procenat, džamija nema nikakvu proviziju, džamija nema za usluge, ne znam šta da naplati. Džamija je samo posrednik. I hođa mora da ima spisak, po praksi tako treba, da ima spisak siromašnih ljudi u kraju i kada dobije to sredstvo, da li je to pare ili hrane ili šta god, on po spisku zna koji su ljudi, zove, dođu ljudi i on daje. I u tom slučaju džamija ili zajednica ili hođa bude samo posrednik ili neka organizacija, nebitno, to su samo posrednici, ni više ni manje. Ali u osnovi čovjek može da da sam ako on poznaje nekoga i da ide kod njega direktno i da da i to može bez problema.